أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه وتابعين أجمعين. Draga braćo i cijenjene sestre u islamu, nakon zahvale Allahu Đalešanuhu, salavata i selama na poslanika i miljenika Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem, najbolje jeli biće koje je postojalo, alhamdulillahi, njegovu časnu porodicu ashabe, želim da vam zaželim dobrodošlicu kao i uvijek i naravno da vas pozdravim jeli džennetskim pozdravom, selama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaže Allah Jalešanuhu u Kur'anil Kerimu: innamal mu'minuna alladhina iza zukirallahu wajilat kulubuhum wa iza tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Doista su pravi vjernici oni koji, kada se Allah Đelešanu spomene, njihova srca se strahom ispune. A kada im se ajeti njegovi kazuju, subhanallah, to im povećava vjerovanje, vjerovanju Allaha Đelešanu. I na svoga gospodara se oslanjaju. Drago braćo i cijenje sestri islamu, nemojmo dozvoliti da predavanja, pogotovo ovakva predavanja, na ovakvom mubarek mjestu, ovako je prelijepo je džamije princa Abdullaha, prođe nam eto tek tako. I da sva ta predavanja koja mi organiziramo u druženju Oaza bude sami sebi svrha. Iskoristimo ova predavanja u smislu baš, subhanallah, povećavanja tog imana. Svoga vjerovanja u Allaha Đalešanuhu. A to nam i Allah Đalešanuhu poručuje. Allah Đalešanuhu kaže: أَلَمْ يَأْنِ لِلَّذِينَ آمَنُوا أَنْ تَخْشَعَ قُلُوبُهُمْ وَمَا نَزَلَ مِنَ الْحَقِّ. A zar nije vrijeme, Allah Đalešanuhu to govori svima nama u Kur'anu, a zar nije vrijeme da se vjernicima, subhanallah, srca smiri, srca smekšaju kada se Allah i istina koja vam se jeli objavljuje kazuje. Zato iskoristimo zaista ova predavanja, iskoristimo za smekšavanje svojih srca, iskoristimo na posjećanje na Allaha Đelešanu, a doista ova predavanja to vam pružaju. Jedno od tih predavanja jeste ovo večerašnje koje će održati svima nama, a sigurno 90% nama ovdje, alhamdulillahi, poznati predavač, daija, dugogodišnji naš daija u Tuzli. Kad kažem predavač, mogu reći slobodno umjesto gost i domaćin, ali evo, domaćin, gost, predavač, daija Arif Oruč. On će nam, ubijeđen sam u to, znači, održati jedno predivno predavanje, svrsishodno, na temu koju smo imali mogućnost vidjeti na plakatama našim, a to je: Allahu moj, kajem ti se. Allahu moj, kajem ti se. Evo, to vam ovo večerašnje predavanje nudi mogućnost, pruža vam mogućnost da zaista u ime Allaha Đelešanuhu, kada se Allah spomene, naša srca se smiri i da nam ovo, inša Allah, večerašnje predavanje vjerovanju u Allaha Đelešanuhu poveća, a sama tema, inša Allah, vodi ka tome. Dajte da nam bude ovo korist, inša Allah, da bude na navagi dobrih djela, inša Allah, na sudnjem danu. U tom smislu, meni samo preostaje da
našeg dugogodišnjeg raja ovdje u Tuzli, sigurno više od deceniju, koji je sigurno iskusan daija, alhamdulillahi, u ovoj našoj lijepoj Tuzli, prepustim njemu riječ, a zbog čijeg smo se jeli večeras, predavanje i okupili. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير ثم أما بعد هلا إذا هلا بريكوتا الله جل شأنه أولمي كوي ناس استوريو إي كومي چمو سي سيغونو براتت أو الله دي ربوني أو وي كوي استرك لا إله إلا الله محمد رسول الله Allah Đelešan u ovom proučenom ajetu, ajetu sure Tahrim, zabranjena, nam kaže i naređuje, o vi koji vjerujete, o vi koji ste rekli la ilaha illallah, Muhammedu Rasulullah, tubu ilallah. Pokajte se Allahu Đelešanu iskrenom taubom pokajanjem. Zatim će vaš gospodar preći preko vaših svih rđavih postupaka, svih grija, i uvest će vas u dženetske bašte, kroz koje će rijeke teći. Toga dana, to je sudnji dan, Allah Đelešanuhu neće ostaviti na cjedilu vjerovjesnika, alaihi salam, niti one koji su sa njim vjerovali. Njihovo svjetlo će biti sprijeda i sa desne strane i govorit će gospodaru naš, upotpuni naše svjetlo i oprosti nam, jer ti si kadar da to učiniš. Subhanallah. Kako je ovaj ajet prelijep. Zato večeras u ovoj Allahovoj kući, u kući koju gospodar svih svjetova ili kuća mesađe de Allah, Allahovi kuća, gdje Allah Đelešanu najviše voli ta mjesta. Prvo sebi govorim, pa zatim i vama, braće i sestre. Neka svako pogleda u svoje srce i neka vidi svoje grijehe. I večeras u ovoj kući, hajmo da se pokajemo Allahu Đelešanu. Svako od nas ima svojih slabosti. Svako od nas ima svojih grijeha. Nisi melek, nisi bezgrešan, ni ja, niti Allah robe. Enes ibn Malik prenosi da je čuo Allahov poslanika, alejhi selam, da je kazao: svaki sin Ademov je griješnik, Allahu akbar. A najbolji griješnici su oni koji se Allahu Đelešanu kaju puno, mnogo. Ovo predaj možemo naći kod imama Tirmidija, hadis je hasan, dobar. Islamski učenjaci, brate i sestro, su postavili šartove, uslove, da bi moja i tvoje pokajanje kod gospodara svih svjetova bilo prihvaćeno. I jedan od učenjaka, kao što imam Kurtubi, poznati je li mufesir, poznati učenjak, ali svoj tele džemata, je postavio 4 šarta ili uslova
da bi gospodar svih svjetova moje i tvoje pokajanje prihvatio na sudnjem danu, to jest kod sebe. Prvi uslov jeste da to bude iskreno iz srca. Drugi uslov jeste da čovjek se pokaje potpuno za taj grijeh koji činio. To jest da se momentalno kloni toga grijeha. Treći uslov jeste jaka odluka da se više nikada tome grijehu neće vratiti. Subhanallah. Jaka odluka da se tome grijehu koji smo činili, a pokajali se Allahu Dželešanu, više ne vraćamo. Subhanallah. I četvrti uslov, šap koji imam Kurtubi navodi, jeste da to bude radi stida prema gospodaru svih svjetova. Ne prema ljudima, da se stidiš ljudi, što činiš, da se činiš, ne znam ja, drugi isto, ne. Radi gospodara i radi njegovog hatura i radi stida gospodara svih svjetova. Da se mi stidimo Allaha Dželešanuhu. Za one koji se budu pokajali Allahu Dželešanuhu, blagoli se njima. Najbolje nesuh, najbolje pokajanje, brate i sestro, jeste na večer u zadnjoj trećini noći, kad gospodar svih svjetova se spušta na ovo zemaljsko nebo i gleda oni koji se kaju, da im Allah Dželešanuhu oprostio grije. Klanjaš, uzmeš abdest, klanjaš dva rekata, neka tvoja sežda bude sežda milosti, traženja Allahovog oprosta, njegove milosti, odulji malo na seždi. Neka osjetiš seždu u čitavom tvome tijelu. To je gospodar svih svjetova kome se mi klanjamo. Osjetimo Allahovu bliskost. Jer Allahov rob, kao što dolazi druga predaja Allahovog Resula alejhi selam, najbliži je Allahu Dželešanuhu na seždi. Allahu Akbar. Allahu Akbar. I naravno peti šart ili uslov koje islamski učenjaci postavljaju jeste traženje halala u svoga brata muslimana i muslimanki. Učinio si mu nepravdu, učinio si mu štetu, uzeo si mu imetak, uzurpirao pravo puta, komšiluka i tako dalje i tako dalje. Traži, brate i sestro, od halala, od tih ljudi, jer da ne bi na sudnjem danu naša dobra djela išla tim ili tom čovjeku. Allah Dželešanuhu u poznatoj suri, u suri Mulk, vlast, subhanallah, govori nam u 12. ajetu, pa kaže: inna alladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi lahum maghfiratun wa ajrun kabir. A oni ili onima koji se gospodara svoga budu bojali u osami, kad su sami sa Allahom Dželešanuhu, ne vidite nijedan niko od stvorenja, ni ljudi ni životinja, samo Allah Dželešanuhu te vidi, kaže gospodar svih svjetova, njima pripada oprost i velika nagrada. Oni, Allahov robe, nemoj da tišti te bol i tuga. Okreni svoje srce Allahu Dželešanuhu. Reci Allahu Dželešanuhu šta te boli, šta te muči. Što si očajan, što si tužan. Allahu smatala se obrati. Pa on je gospodar svih svjetova, on je naš rab. Kome ćemo se svi vratiti na sudnjem danu? Jedno od najvećih, ili na početku ovog predavanja, ono što i tekako muslimani trebaju se kajati, Allahu moj, ja se kajem tebi, jeste što danas muslimani malo čine dovu za drugog muslimana. Pogledajmo slučaj Palestine, muslimana u Palestini. Pogledajmo slučaj Sirije, Iraka i ostalih muslimanskih zemalja. Ja pitam sebe prvo, a zatim tebe, brate i sestro.
koliko si minuta, sekundi, ne sati potrošio u dovi Allahu Dželešanuhu da pomogne muslimani kada su potrebni Allahove pomoći. Slabo, brate i sestro. Nekakav nas je gaflet nemar ufatio da nas Allah izliječi. Nemar veliki, trka za dunjalukom, trčimo i na kraju, subhanallah, zaboravimo sami sebe nekada. Ali gospodar, svi svjetova ne zaboravlja nas, alhamdulillah, jer smo u vjeri u islamu, u la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. Pa nam dadne malo iskušenja, pa nas trzni gospodar, trzne nas, vrati se Allahu robe islamu, vrati se vjeri, vrati se dinu, vrati se dovi, vrati se pokajanju Allahu subhanahu wa ta'ala. Zato ćemo vidjeti, subhanallah, da Allah Dželešanuhu u suri Nur, svjetlo, poziva nas, sve muslimane, pa kaže: "Vatubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun." Svi se Allahu pokajte, o vjernici. Allahu akbar. Pogledajte prelijepog ajeta. Pogledajte Allahovog poziva u Kur'anu. Pokaj se Allahu, robe. Nemoj štediti svojih suza. Nemoj štediti. Nemoj da se kriješ. I govoriš: Allahu moj, ja se ne mogu pokajati. Ja ne mogu taj grijeh ostaviti. Moraš, subhanallah. I moraš. Jer traži to gospodar svi svjetova od tebe. Ovi koji vjerujete, pokajte se svi Allahu, Allahu Dželešanuhu, da biste postigli ono što želite. Draga moja braćo, sine, sestre, veliko pitanje, prvo sebi sam stalno postavljan, svaki danom. Allahu robe arife, šta je tvoj cilj na dunjaluku? Šta je tvoj cilj na dunjaluku? Ili džennet, ili džahennem. Nema trećeg mjesta na sudnjem danu, na drugom, brate i sestru, svijetu. Nema trećeg mjesta kod gospodara svih svjetova. A koliko nas šeitan vara. Koliko nas šeitan vara. Svi poslanici i vjerovjesnici, ali se nam, su se Allahu Dželešanuhu kajali. Kajali se, brate i sestru. Kajali se mnogo gospodaru svih svjetova. Adam, ali se nam, koji je naš praotac, koji je išče nam i ženeta zbog iblisa. Kajao se godinama, spuštao suze gospodaru svih svjetova, ne bi mu se Allah Dželešanuhu javio i obznanio da mu je njegovo pokajanje prihvatio. Subhanallah. A jesmo mi poslanici, jesmo mi vjerovjesnici, jesam ja Adam, ali sam, nisam, subhanallah. Nisam na tom stupnju. Allahu Resul Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. Allahu akbar. Koga je Allah Dželešanuhu, pogledajte uzora, pogledajte spalna čovjeka, Allahu Resula, poslanika, miljenika, ali i salam. Ima Muslim, bilježi hadis od Buhurere, da mu se Allah smiluje, da je čuo Resula, ali i salama, da je rekao: tako mi je Allaha. A, pogledajte, zakljete. Kune se Resul alaihi salam Allahom, ashabima i svim muslimanim muslimankama. Ja se više Allahu kajem dnevno, više od 70 puta u toku dana. A u drugoj predaji kaže 100 puta. Ja sam u toku pripreme predavanja kazao: Allahu moj, pa gdje sam ja tu? Pa onda računaš, brojiš, koliko su danas puta iskreno se Allahu pokajao. Koliko sam se pokajao ja Allahu Dželešanuhu. Jesam došao do 70 broja. 100 puta. Slabo. Slabo, brate i sestre. A naš uzor je došao, brate i sestre. Allah. Kako ga je Allah Dželešanuhu odgojio. Subhanallah. U tolikim iskušenjima, od kada je Allah Dželešanuhu, ama od kada je se rodio Resul alejhi selam, bio je na iskušenjima, brate i sestro. Kad je dobio objavu u 40. godini, narod protiv njega,
neće nostati kipove, neće nostati obožavanje mimo Allaha subhanahu wa ta'ala božanstva. Pa mora činiti hijđru. Ashabi, ashabike ginu radi la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Prva šehid jeste žena šehid, ne muškarac u islamu. Pogledajte vrijednosti žene i supruge, koji je Allah Jelšanuhu i dao islam, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. I sestro poštovana, i brate cijenjeni, ti koji su oženjeni, kada vidiš nedostatak oko svoga muža, ama reci mu, Allahu robe, to što činiš nije dobro. Brate, ti koji imaš suprugu, vidiš nedostatak, na lijep način joj se obrati, radi gospodara svih svjetova. Da ne bi propadali brakovi, danas je aktuelno i kod muslimana i nemuslimana, da malo ima uspješnih brakova. Šta je uspješan brak? Uspješan brak je sretan brak. Uspješan brak je brak poštenja, časti, ugleda, poštivanja. Malo toga imamo, braćo i sestre. A između ostalog razlog je tome jeste što mi kao muslimani ne kajemo se gospodaru svih svjetova dovoljno. Prelijep slučaj koji ćemo navesti, slučaj jednog vjerovjesnika i poslanika ali sa nam, Nuh ali sa nam. Subhanallah. Mnogo ili često mi dolaze ljudi, žale se na raznorazne probleme. Ima problem u porodici. Danas vidimo da se poljoprivrednici žale, jeli, zato što je bila suša, pa treba pomoć, naravno, država. S druge strane, vidimo, jeli, da pojedini brakovi nemaju poroda. S treće strane, vidimo da Allah Jelešanuhu daje putem suše i da ono što čovjek stavi u zemlji, u zemlju ne daje plodove i tako dalje, i tako dalje. Nuh ali se nam isto je to imao kod svog naroda, brate i sestro. Isti slučajevi, suše, nepogode, belaja, nemaju poroda, nemaju rijeka, presušile rijeke, subhanallah. I ono što je bilo malo vode, šta kada je Nuh ali se nam svom narodu, koji je pozivao 950 godina. Ne samo pozivao, brate, 950 godina, ono, ali, ono sahat vremena u 26 sata i to je to. Ne. Ne. Kada Allah je šaluhu, kale rabbi, inni davtu qavmi lejlam wa nahara. Kazao je Nuh ali salam, gospodaru moj, ja svoj narod pozivam i dan i noć. Allahu akbar. 24 sata Nuh ali salam poziva svoj narod u la ilaha illallah, da je jedan gospodar Allah je šaluhu. I kada je vidio Nuh ali salam, da narod se odmiče, odlazi od njega, kaže mu Nuh ali salam, فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ إِدْرَارًا وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَيَجْعَلْكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْكُمْ أَنْهَارًا مَا لَكُمْ لَا تَرْجُونَ لِلَّهِ وَقَارًا سبحان الله. قال نوح عليه السلام إِغْوَرِيُوا إِمْيَا تراجت الرسبدار سفوغا أوبرستا إِلَنْ دويستا مَنُوغُ پْرَاشْتَا مِي كَوْ مُسْلِمَانِ كَوْ نَارُوْ trebamo tražiti ovog naroda zbog suše, zbog nepogoda da traže od Allaha oprosta. Zbog čega? U drugim ajetima Nuh ali se nam govori, on će vam kišu obilnu slati. Allah. Eto, nima suše. Allahu Jelešanu se pokajati i mi, hvala Allahu Jelešanu, nemamo suše. Ne samo to. I pomoće vas imanjima i sinovima i daće vam bašće i rijeke će vam dati. I Allah Jelešanu kaže, Nuh alejhi selam kaže, šta vam je, zašto se Allahove sile ne bojite? Da se ne bojite Allaha Jelešanu, da se ne bojite sudnjeg dana kad stanete pred gospodara svih svjetova, Allaha Jelešanu. Koliko gospodar Allah Jelešanu voli one koji se kaju, vidimo iz njegovih lijepih imena i spustan.
Allah Dželešanu u onim poznatim imenima i svojstvima koje islamski učenjaci izvuku iz Kur'ana i Sunneta jesu 99. I od tih 99, pet Allah Dželešanu lijepi imena imamo, jeli, koji se odnose direktno na one koji se kaju. Jedno od njegovih imena jeste At-Tawwab, onaj koji puno prima pokajanje. Ne malo, puno. Drugo ime jeste Al-Afu, onaj koji prašta. Al-Ghaffar, sve praštajući. Ghafiru dhanbi, onaj koji prašta grijehe. Qabilu taubi, onaj koji prima pokajanje. Subhanallah. To je Allah Dželešanu naš gospodar. To je Allah Dželešanu naš gospodar. On voli da njegovi robovi njega mole, dove Allah, Allahu moj, kajem ti se. Bio sam mlad, bio sam nezreo, učinio sam taj grijeh. Kajem ti se, neću više se vratiti tome grijehu. A imamo toga pri sebi. Svima nama poznata sura, jeli, koju često učimo, jeli, sura Nasr, pobjeda, subhanallah. Ali malo ko od nas zna objašnjenje ili razlog, povod objave ove sure. Bismillahirrahmanirrahim. Ila jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi faja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwab. Subhanallah. U ime Allaha svemilosnog, milostivog, kada Allahova pomoć i pobjeda dođu i kada vidiš kako ljudi u skupinama u Allahu vjeru ulaze, ti slavi i veličaj gospodara svoga, hvaleći ga i moli ga da ti oprosti. Allahu akbar. Allah je lišanu kare Resula i Islam, moli ga da ti oprosti Muhammedu. Jer doista on je taj koji prima pokajanje. Povod ove sure, brate i sestro, ili sama objava, jeste desila se na Mini. Pri oprosnom hađu Allahu Resula i Islama, kada je preko 100.000 muslimana povikao, svjedočite li da sam vam obznanio, da sam vam prenio istinu. Allahu robe, ti koji kažeš la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, hoćemo li imati dokaz na sunnjem danu, kažeš Allahu moj, ja sam prenosio istinu tvoju. Onima, mome komšiji, mome prijatelju, mome saputniku, onome koji je samo u mojoj kući. Na najljepši način, kako je radio to činio Allahu poslanik Ali Sena. I ova sura, kao što kada Ibni Abbas i ostali učenjaci, spuštena je povodom obznane blizine smrti Rasula alihi sallam. Allah Dželešanuhu ovom surom je Rasula alihi sallam obavijestio da mu se primata smrt. Subhanallah. U prelijepom objašnjenju ove suri Ibn Kesir, poznati učenjak Mufesir, tumač Kur'ana, je kazao: ovo je nagovještaj smrti Allahov poslanika alejhi selam i ovu suru treba shvatiti u sljedećem značenju. Pa kaže Ibn Kesir: znaj da kad oslobodiš Meku, svoj rodni kraj iz kojeg si prijedno protjeran, i vidiš ljude kako u skupinama u Allahu vjeru ulaze, sa ovim svijetom za tebe završeno, o Muhammede. Sa ovim svijetom je završeno. Zato se pripremaj za odlazak sa njega. Onaj svijet za tebe je zaista bolji od ovog. Tvoj gospodar će dati, pa ćeš zadovoljan biti. Tvoj gospodar će dati, pa ćeš zadovoljan biti. Allahu akbar. Allahu naš, molimo te da budeš i sa nama zadovoljan. Allahu akbar. Vjernik i vjernica,
Oni koji se slabo kaju ili nikako, neka znaju da samo najviše sebi čine štetu. Allah Dželešanu u suri Hudžurat kaže u dijelu, jednom dijelu ajeta na kraju, jel? Pa kaže, وَمَنْ لَمْ يَتُبْ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ. A onaj ko se ne pokaje, doista sam sebi čini nepravdu. Spano. Onaj koji se ne pokaje za svoje grijehe, za ono što je učinio ili učinila, sam sebi činiš nepravdu. I ja, brate, i ti, sestro, cijenim. Musliman, vjernik, ne smije biti da ne razgovara s svojim bratom muslimanom. Musliman, vjernik, neka se Allahu kaje ako čini kavgu i nepravde prema muslimanima ili unutra muslimanske zajednice. Musliman, vjernik, treba da oštri svoje srce, svoje razmišljanje, svoj vid, svoj sluh. A tako učinit ćemo, tako što ćemo brisati one tačke grijeha, kao što dolazi predaja Resula ili Salama, tako što ćemo se kajati gospodaru svih svjetova. Spahano. Ona kreda, to jest spužva koja briše one taške sa našeg srca, one grehe koji smo činili, doista, brate i sestro, tako je jednostavna, tako umiljata, tako drag gospodaru svih svjetova, da sam kaješ, Allahu moj, kajem ti se. Ili, estagfirullah, estagfirullah, estagfirullah. Dragi Allahu moj, koliko smo griješni. Ali ti si milostivi, samilostni. Ti zna da mi tebe volimo i želimo tvoju bliskost u džennetu. Pa te molimo da budemo takvi. Allahume amin. Kazao je Ebu Bekr el-Vasiti da mu se Allah smiluje. U svemu je dobro pričekati osim u tri stvari. Kada nastupi namaz, kada se krene sa dženazom, pa da se ukopa med. I treća stvar, kada se učini grijeh, da odmah zatraži od Allaha pokajanje. Da treba požuriti. Subhanallah. Šta je to prava tauba? Šta je to pravo pokajanje? Subhanallah. Mnogo sam tražio literaturama, jeli, o taubi pokajanju. Šta je to? Ili kako bi sročili jednu definiciju šta je to pravo pokajanje tauba? Na to sam našao govor Hasan al-Basrije, da mu se Allah smiluje. Pa on je kazao, subhanallah, prava tauba je da mrziš grijeh kao što si ga nekad volio. Subhanallah. Prava tauba je da mrziš taj grijeh koji si učinio Allah, robe, i ja, i ti, kao što si ga nekada volio kad si ga činio. Allah akbar. Taj rob, kada se tako pokaje Allahu Dželešanu, on se ne vraća tom grijehu. To je tauba nasuha. To je ona istinska, iskrena pokajanje prema gospodaru svih svjetova. Ako se čovjek, kulisica, pa hoću, neću, pa se vrniš, pa da, subhanallah. Nije to ona iskrenska, istinska, iskrena tauba. Nisi spustio suzu iz svoga srca putem očiju, pa ti natopi mjesto tvoje sežde, tvoje ruke, kada upućiš Allahu Dželešanu pokajanje i taubu. Znači, prava tauba je da mrziš grijeh kao što si ga nekad volio i da uvijek moliš Allaha za oprost kad god se sjetiš toga grijeha. Subhanallah. Kad god ti šeitan dođe pa ti, vidiš ti, znaš da što je radi onaj dan? Kad je stagfirullah. Zbog čega je stagfirullah? Jer doista, brate i sestro, često ljudi se žale na jednu bolest, a to je očaj. Očaj, kada čovjek vrati se vjeri, ali ne spozna i ne nauči šta je to toba, pokajanje prema gospodaru svih svjetova. Pa onda šetan otežava mu seždu, otežava mu islam, tako što mu govori i kaže, znadeš li ti kad si učinio taj grijeh? Pa ti toliko oteža tobe, ja rabim. Da kaj, ma ne, voda jao, ne želim ja više se kajati. Napuštam u vjeru u islam. Je preteška. Nije vjera preteška. Već je preteško nerazumijevanje znanja ove vjere.
I zato imamo umet u zajednici Allahov poslanika ali sa nama toliko nepravdi, toliko šteta i tako dalje koji se čine dinem muslimanske zajednice zbog samog neznanja muslimana koji nose islam, nose la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. Subhanallah, u ovom dijelu predavanja sam izdvojio jedno kazivanje, jednu istinsku priču pokajnika koji se vratio Allahu dželešanu. Ali ostali, svi smo mi pokajnici. Svi oni koji su prag džamije prešli, on se pokajnici. I svako ima, evo i ja, i ti, brate, svaka bi sjeo ovdje pored mene da ispriča svoju priču, rekli bi ljudi, braće se, ovo je nevjerovatno. Svi imamo svoje pokajanje, spadalo. Svi imamo svoje pokajanje. Ali, jedan, ispričat ću slučaj jednog notornog alkoholičara. Ispijao je i dan i noć, uvijek je bio, jeli, pod alkoholom, pod pritiskom, jeli. Šeitan ga nikad nije ostavljao. Allah dželešanuhu, zamislite, iz te poroci uputio njegovog prijatelja, sina njegovog, jeli, ode u medresu. Završi medresu, hvala Allahu dželešanuhu. Postaje uzoran građanin, musliman, vjernik ovog društva. Jedne noći, njegov babo je došao kasno kući. Pijan. Ali mi smo spavali, čuli smo da otvara vrata, jeli, ulazna. Ušao je, a zatim on priča, taj pokajnik, jeli, ušao sam u sobu i u tom bunilu, ali vidio sam na sred sobe kao da je neko bacio neko sjeno, smeće. I jedan mi viče, kaj izbaci, otvori prozor i izbaci to napolje. Drugi kaže, nemoj slučajno to diraš. Subhanallah. Pogledajte kako se igraju s ljudima. Ali kao opet ja sam izvijel, ajde da to izbacim, otvorio prozor, subhanallah. I čim sam otvorio prozor, ja nisam znao za sebe. Taj se čovjek potpuno izgubio. Šta je se desilo? U međuvremenu priča njegov sin. Čuli smo da babo izlazi napolje, ode vani kući. Vidjeli smo da se ne vraća, ošli smo za njim, subhanallah. Otišao je, brate i sestro, na sprat štale, pojate, uzeo je konopac. I kad je došao njegov sin i njegova majka, vidjela ga je obješenog na konopcu. Kako se trza. Trza se, umire. Pa smo pretrčali, da pogodimo svoju moć, svoju babu, volim ga. Skinili smo ga sa konopca, sa vješala. I odmah smo ga jeli. Hvala Allahu, ostao je živ. Odveli smo ga doktoru, u bolnicu, u ludnicu. I ono što je interesantno u svemu tom pokajanju, jeli, taj insan je nakon dva dana otišao je svom babi, taj, jeli, brat muslima, alhamdulillah, upustiti u bolnicu, u ludnicu. I sjeo sam pored svog babe, naravno velika je soba, ima još ti koji su, jeli, koji nisu u redu sa razumom. Sjeo sam pored njega i on me non stop moli, sine, potpiši da me puste iz bolnice, iz ludnice. Kao ja sam normalan. Ne, babo, vi ćeš ti 7 dana ovdje. Vidi kako je. Ne bi li se pokanjao, ba? Pa čovječe, mi te, babo, skinuli sa vješala. I sjeo sam pored njega i počeo sam, kaže, Arife, učiti suru Jasin na pamet. Tako mi je Allah. Svi u sobi. Jedni su počeli da ruče, drugi su počeli da padaju na sežu, treći su počeli da galame, svi su se uzbudili u sobi. Oni su bolesni. Lijek za bolest je islam. Toba, pokajanje. I hvala Allahu dželešanu, nakon izlaska, jeli, njegovog babe iz bolnice, sad je uzoran musliman, čovjek koji ide u džemat, klanja Allahu dželešanu i nikada od tada se nije vratio alkohol. Alhamdulillah.
alhamdulillah. A to vam kaže, svako od nas doista može ispričati svoju priču zasebno. Allah Đelešanuhu, brate i sestro, voli pokajnike. Voli oni koji se Allah Đelešanuhu kaju. Zato ima muslim bilježi predaju od Ibn Abbasa da je čuo poslanika Islama da je rekao, kada bi sin Ademov imao jednu dolinu zlata, htio bi da ima dvije. I ništa njegova usta ne može napuniti doli prašina. I dalje kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, a Allah će oprostiti onome ko se pokaje. Znači svako onaj ko se iskreno u ime Allaha Đelešanu pokaje gospodaru svih svjetova, Allah Đelešanu obećava da će mu oprostiti. Znači ako bude teumate nasuha, istinska dova, Allahu Đelešanu pokajanje, Allah Đelešanu obećava jeli, da će njemu Allah Đelešanu oprostiti grijehe. Sada ćemo samo ukratko jeli, navesti faktore koji olakšavaju pokajanje. Koji su stvari koji će meni tebi olakšati da Allah Đelešanu, da se mi pokajemo Allah Đelešanu i da ostanemo ustajeni na tome putu. Prva stvar jeste istinsko vjerovanje i ljubav prema milostivom Allahu Đelešanu. Istinsko vjerovanje i ljubav prema milostivom Allahu Đelešanu. Hadis koji sam našao kod imama Muslima, subhanallah, je prelijep hadis. On govori kako vjernik i vjernica treba da žive između nade i straha. Sada se nadaju i da strahuju. Tako se u ovoj predaji koju prenose Ebu Hurajre da čuo poslanika Islama da je kazao Allahu poslanika Islama. Gledajte ove predaje. Da zna vjernik kakva je kod Allaha kazna, ne bi se niko nadao u njegovom džennetu. A da zna nevjernik kakva je Allahova milost, niko ne bi izgubio nadu u Allahovu Đelešanu u džennetu. Subhanallah. Znači vjernik i vjernica žive između nade i straha. I to će nas postaći, mene i tebe, brate i sestro, da se iskreno Allahu Đelešanu pokajemo. Druga stvar koja će nam pomoći jeli, pri pokajanju jeste da znamo da smo mi putnici i da znamo da smo kratko na ovom svijetu i da je budući svijet blizak i blizu nama. U poznatim ajetima sure Hašr, sada ćemo samo na proučiti, jeli, to je se značilo u bosanskom jeziku kazati, pa kada Allah Đelešanu, o vjernici, Allaha se bojte i neka svako od vas pogleda šta je za sutra pripremio i Allaha se bojte jer doista Allah Đelešanu zna ono što vi činite. I nemojte da budete kao oni koji su zaboravili Allaha Đelešanuhu, pa Allah učinio da oni sami sebe zaborave. Doista su oni griješnici. Nisu isti stanovnici džehennema, kada je Allah Đelešanu i stanovnici džehennema će postići ono što želi. Allahu akbar. Allahu naš, molimo te da naša najveća želja bude džennet, bude tvoje gledanje, tvoga plemenitoga lica u džennetu. Allahu naš, zabrani džehennemu da prži naša tijela. Zabrani džehennemu da našu porodicu prži džehennemska vatra. Zato Resul Aleyhisselam moli gospodara svih svjetova, Allahumme ajerni min harri jahannam. Gospodo moj, sačuvaj me od topline jahannama. Da štiti me, udalji me od topline jahannama. Moli Allahov Resul Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. Koliko mi danas često i evo večeras, koliko smo rekli, Allahov moj, sačuvaj me jahannamske vatre. Dok Allahov poslanik alaihi wa sallam je činio mnogo. Treća stvar jeste udaljenost od grijeha, od mjesta gdje se griješi, gdje se čini grijesi. I naravno, jeli, i svega onoga što posjeća na taj grijeh ili sam grijeh koji Allah Đelešanu jeli, ne voli da čine muslimani i muslimanke. I četvrta stvar jeste stalna dova milostivom Allahu Đelešanu da primi naša kajanja i potraživanja od njega subhanahu wa ta'ala. I na kraju ovog predavanja izdvojio sam dva hadisa, dvije predaje kao posticaj nama
muslimanima i muslimakama. Svanalo. Da čovjek vjernik i vjernica nikada ne gube nadu u Allahov oprost. Ima muslim, bježi prelijepu predaju od Ebu Hurere, se prenosi da mu sala smiluje, da je Allahov poslanik alejhi selam prenio od svog gospodara Allaha dželešanu. To je hadis kudsi. Sljedeće. Kada Allah dželešanu čovjek učini grijeh i kaže zamoli Allaha, Allahu moj, oprosti. Kada Allah dželešanu čovjek učini grijeh i zamoli Allahu moj, oprosti mi. A uzvišeni Allah tada kaže, moj rob počini grijeh i sjeti se da ima svog gospodara koji prašta i kažnjava zbog grijeha. A zatim kaže, čovjek se ponovno vrati, počini isti grijeh i zamoli gospodara, gospodaru, oprosti mi grijeh. Uzvišeni Allah kaže tada, moj rob počini grijeh pa spozna da ima svog gospodara koji kažnjava zbog grijeha. A zatim čovjek ponovo se vrati i počini grijeh i zamoli gospodaru, oprosti mi moj grijeh. Subhanallah. Gledajte našeg gospodara. Učiniš nekom je nepravdu, brat bratu muslimanu, ama neć da te gleda više. Nema šanse na stop priča. Ma nemoj, biži kad je od mene. Došao ustav, bježi kad je, neće ti kod mene klanjati, ma, biži. Gleda po džami gdje je onaj njegov, ne, to me ja po navodca, neprijatelj. Da nestane pored njega, da nas Allah sačuva toga. Gledajte gospodara Allaha dželešanu. Čovjek se ponovo vrati grijehu. Počini grijeh i zamoli gospodaru, oprosti mi moj grijeh. Tada mu gospodar kaže, tada Allah kaže, moj rob počini grijeh i sjeti se da ima gospodara koji prašta i kažnjava zbog grijeha. Radi šta hoćeš, oprostio sam ti. Kaješ se meni, radi šta hoćeš, oprostio sam ti. To je nada. Naravno, vjernik ima i strah i vjernica. Ali ovo je nada i posticaj i sama tema ovog predavanja jeste takva da postaknemo jedne druge da se kajemo. I drugi hadis i završemo jeli, ovo predavanje jeste hadis koji također bilježe ima muslim. Hadis je prelijep. I tražio bih od vas da se stavite na položaj ovog čovjeka koji će Allah dželešanu spomenuti kroz ovaj hadis. Allahu poslanik alejhi selam je rekao, Allah dželešanu se više obraduje pokajanju svoga roba, vjernika, nego čovjek u pustoj, neplodnoj i sušnoj zemlji, koji sa sobom vodi jalicu, a njegova hrana i piće je na njoj. A zatim, u takvoj zemlji čovjek je zaspao, kad je poslanik alejhi selam. Znači, sada ti stavi u svoj njegov položaj, zaspao se. Čovjek je, nakon što je se probudio, vidio da mu nema jahalice. A nema jahalice, nema ni vode, ni pića. Nema života, pustinja, neplodna, sušna. A zatim je, tražio je sve dok nije ožednio. A potom je rekao, vrat se na staro mjesto na kojem sam bio i spavat ću sve dok ne umre. Znači, već je bio pred smrt. Vidio je da ne može više hodati, vratio se na to isto mjesto gdje je izgubio svoju jahalicu i čekao je meleka smrt. Stavio je svoju glavu na svoju nadlakticu da umre. U jednom trenutku je se probudio. Vidio je uza se svoju jahalicu na kojoj su bila njegova hrana i piće. I kad je Allah poslanik alejhi selam, Allah dželešanu se više obraduje pokajanju svoga roba vjernika
nego čovjek koji pronađe svoju jahalicu i opskrbu. Zbara. Allahov robe, hoš da obraduješ gospodara svoga. Povećaj riječi Allahu moj, kajem ti se. Molim Allaha Jelšanu svim njegovim imenima i svojstvima da pomogne umjet Allahu Rasula Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme, da nam podari svoju milost, svoj oprost, ama da budemo u džennetu sa poslanicima, vjerovjesnicima, šehidima, iskrenim njegovim robovima, da budemo u džennetu sa Muhammedom sallallahu alejhi ve selleme, da budemo u džennetu sa Ubekrom, Omerom, Osmanom, Alijom i svim ostalim ashabima i selefu salih. Ima se mnogo pričat. Zamislite, Allah ti podario, brate i sestro, ušao si u džennet, pa te Allah zbog dobra uzigao na stepen tih ljudi. Pa vidiš Musa ali sa nama. I sa njim počneš razgovarati. Kako mu je gospodar dao muđizu? Obični štab gdje se more raspolutilo, otvorilo, gdje je izbavio Benu Israil narod od faraona i njegove vojske. To su doživljaju. To je ljepota dženecka, brate i sestre. Da vas Allah nagradi svakim dobrom što ste došli i da ovo bude dokaz za nas, a ne protiv nas. Assalamu alaikum. Allah Đelešanu nagradi naše brata Daju Arifa Oruća. A da inša Allah ovo nam upiše ili na vagu dobrih dijela, inša Allah, i evo kao što reče brat, da bude dokaz za nas, a ne protiv nas. U nadi, jeli, da su se zaista naša srca, jeli, strahom ispunila, da su se smekšala ako ništa više. Evo, pozivam vas sve za temu ovu, inša Allah, da primimo, inša Allah. Iskreno se pokajemo Allahu Đelešanuhu. I meni ostaje na kraju samo da vas poselam i zaželim dobrodošlicu na sljedeće druženje naša. Pa budu, ehlan, assalamu alaikum.